U samoj završnici cijelomjesečnog programa obilježavanja dana opštine Prnjavor čast da bude domaćinom još jednog sportskog događaja od bojkaškog turnira za pionirke pripala je od bojkaškom klubu Ukrina iz Prnjavora. U goste su im došle ekipe iz Dervente, Banja Luke i Kotor Varoša, a svi istim ciljem da se druže i po mogućnosti pobjede. Veoma mi je drago što sam učesnik ovog turnira koji je povodom dana opštine Prnjavor. Želim da nam svima bude lijepo, da se svi dobro provedemo, zabavimo i da naravno igramo odbojku. Ko će biti prvi, to će pokazati sama igra. I želim da pobjedi onaj ko bude bolji. Od kada treniraš odbojku? Pa treniram ukupno 6 godina i sad sam od prošle godine u ovoj malo stariju grupu. I reci mi, kakva su ti očekivanja danas ovdje u Prnjavoru? Pa nadam se da ćemo pobijediti. Dolazim iz Kotor Varoša, odbojku treniram već 5 godina. Ovo nam je drugi put da dolazimo ovdje na turnir, kad nadamo se finalu i da ćemo pobijediti. Odbojkaški klub Ukrina Prnjavor osnovan je 1980. godine i trenutno broji oko 60 članova. Takmiče se u tri sekcije, pionirskoj, kadetskoj i seniorskoj, a prisutni su u obe gradske škole. Danas, kao što vidite, domaćini smo pionirskog turnira jer nam je i cilj da što više angažujemo djecu mlađe uzrasne dobi, a to su najviše pionirke jer od njih zavisi i dalje sam uspjeh u daljem radu. Nažalost, imamo problem prostora, ali nadam se da će i sala se, to jest dvorana, napraviti u budućnosti, a čuo sam da ima i povoda za to. Ovim putem se želim zahvaliti i načelniku opštine i opštini Prnjavor što nas podržava sve ove godine i bez koje ne bi mogli ni da funkcionišemo. Prnjavorska odbojka, koja ove godine proslavlja 40-godišnjicu od osnivanja, svakako zaslužuje bolje uslove za igru, a opština Prnjavor će sigurno kao i uvijek stati u svoje sportiste. Evo, u prilici smo da ispratimo još jednu prelijepu manifestaciju, jedan odbojkaški turnir u sklopu dana opštine i drago mi prije svega što ima jedan zavidan broj gostujućih ekipa na turniru. Svim učesnicima bi poželio da im bude uspješan dan, da sve bude u duhu fair playa. Malo da kažem, navijam malo više za naše domaćine, to je razumljivo, ali u suštini neka sve protekne u najboljoj atmosferi i još jednom svim građanima ovom prilikom želim da čestitam dan opštine. Odbojkaški klub Ukrina je dobio priliku da ove godine organizuje turnir povodom dana opštine i zaista smo počašćeni time. Od kad slavimo dan opštine, ovo je drugi put da odbojkaški klub pravi ovu manifestaciju i drago nam je da je tako. Danas imamo goste iz Banja Luke, Inova Banja Luka, Derventa, OK Derventa i OK Kotor Varoš iz Kotor Varoši. Ja želim da danas ovaj dan protekne u sportskom duhu, u duhu prijateljstva i da najbolji pobjedi. Odbojkaški turnir zadnja je sportska manifestacija u okviru programa obilježavanja dana opštine, koji je također počeo sportom, tekvondo turnirom.